Razgovarali smo sa novim predsjednikom studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu, Hamzom Vahidom Eldinom. Plan i program novog rukovodstva studentskog parlamenta se sastoji od toga da imamo namjeru u prvi plan stavljati najbolje studente univerziteta u Sarajevu, dići na jedan viši nivo saradnju sa evropskim i svjetskim nivoima, svjetskim univerzitetima u smislu razmjene studenata. Također imamo namjeru u saradnji sa univerzitetom i vladom kantona povezati naše najbolje studente sa tržištem rada. Postoji nekolicina asocijacija koje ne funkcionišu baš u svojim punim kapacitetima, onako kako bi mogli i kako bi trebali. Smatram da studentski parlament, njegov novi saziv, treba da se stavi na servis takvim asocijacijama, da im pruži podršku u svakom smislu te riječi, pravnu, financijsku i svaku drugu pomoć koje te asocijacije trebaju da bi one profunkcionisale i zaživile u svom punom kapacitetu. Također, jedan od glavnih tačaka u našem programu jeste poboljšanje stanja života studenata u studentskim domovima. S obzirom da sam student koji živi u studentskim domovima prethodnih 5 godina, najbolje znam kako je spavati u hladnim sobama, starim madracima, sobama koje prokišnjavaju. Stanje života studenata u studentskim domovima u posljednjih decenija nije ulagalo. Nezadovoljstvo studenata je sve veće i veće svakim danom, tako da se smatram odgovornim da učinim nešto po tom pitanju. Ovih dana već ćemo imati razgovore sa vladom kantona Sarajevo, gdje ćemo od njih tražiti da u budžetu planiraju sredstva za kapitalna ulaganja za studentske domove, prije svega za utopljavanje, zamjenu mandraca i inventara. Također planiramo osnivanje Fonda za socijalno ugrožene studente, gdje ćemo pozvati vladu kantona, Univerzitet u Sarajevu, lokalne zajednice, privrednike, naravno i studentski parlament će učestvovati u njegovom osnivanju i finansiranju u okviru svojih kapaciteta, kako bismo pomogli studentima koji dolaze iz socijalno ugroženih porodica da lakše prebrode studiranje. Također najavili smo borbu sa naprednim metodama varanja na ispitima. Zaista u takvom jednom sistemu samo najbolji studenti trpe, te smatramo da se svi prekršioci u ovom smislu trebaju kazniti najstrožom disciplinskom mjerom. Na skupštini smo usvojili također 3 zahtjeva. Jedan od njih je da se upućemo zahtjev da se zabrani pranje diploma sa privatnih fakulteta sumnjivog kvaliteta na Univerzitetu u Sarajevu. Dakle, da pojasnim, radi se o tome da se napravi razlika između studenata koji završe prvi ciklus studija i onih koji na Univerzitetu u Sarajevu i onih koji završe na privatnim fakultetima, da se napravi razlika kako bismo zaštitili naše studente. Smatramo da je potrebno zabraniti rad profesorima sa Univerziteta u Sarajevu na privatnim fakultetima, dakle sumnjivog kvaliteta. Također, kao što sam spomenuo, jedan od kriterija u vrhu liste naših prioriteta jeste i poboljšanje statusa studenata u studentskim domovima. Tu zaista postoji još jedan širok dijapazon projekata iz sfere zabave, kulture i sporta, na primjer UNSA Liga, sajam studentskih poslova, studentske debate, studentske zabave itd. itd. Ovim putem pozivam sve predsjednike asocijacija, odnosno matičnih vijeća fakulteta Univerziteta u Sarajevu, da se uključe u rad studentskog parlamenta kako bismo imali što kvalitetniji mandat, kako bismo uradili što bolje stvari za studente. I ovim putem pozivam i sve studente Univerziteta u Sarajevu da se uključe maksimalno rad svojih vijeća i u rad studentskog parlamenta, jer nažalost veliki broj studenata nisu zainteresovan za studentski aktivizam, ali njihovim uključivanjem samo svi možemo profitirati.